Zdravo. Evo nešto zanimljivo. Razlika između Layer 1 i Layer 2 projekata. Ako postoji jedna tehnološka podjela koju svaki ozbiljan investitor mora razumjeti prije nego što uloži i 1 euro u kripto, onda je to razlika između Layer 1 L1 i Layer 2 L2 projekata. Bez tog razumijevanja, investitor luta kao neko ko pokušava da procijeni vrijednost grada, a ne zna šta je temelj, šta je zgrada, šta je ulica, a šta most. L1 i L2 nisu samo tehničke kategorije, oni su dva potpuno različita sloja funkcionalnosti, sigurnosti i ekonomije. Ako pogrešno shvatiš šta je koji sloj, lako možeš investirati u projekat misleći da kupuješ infrastrukturu, a zapravo kupuješ dodatni sloj koji potpuno zavisi od one infrastrukture koju nisi ni pogledao. Layer 1 je temelj, baza, osovina cijelog sistema. To je osnovni blockchain koji obezbjeđuje sigurnost, konsenzus i nezavisnost mreže. L1 mreža je ono što funkcioniše i opstaje čak i ako svi drugi slojevi iznad nje nestanu. Zato su L1 mreže najvažniji dio blockchain ekosistema. Bitcoin, Ethereum, Kaspa, Solana, Cardano, Avalanche, sve su to Layer 1 mreže, svaka sa svojim pravilima, arhitekturom, konsenzusom i namjenom. L1 je hvala na gledanju. Podijelite s prijateljima.